Kineska vojska je jedna od najvećih i najmoćnijih vojski na svijetu, sa izuzetno velikim brojem vojnika, tenkova, aviona, brodova i nuklearnog naoružanja. Ova vojska igra važnu ulogu u politici i bezbednosti Kine i predstavlja veliki uticaj u globalnoj politici i bezbednosti. Prema podacima iz 2022. godine, kineska vojska ima oko 2,3 miliona aktivnih vojnika, što je druga najveća vojska na svetu, odmah iza vojske SAD-a. Pored toga, kineska vojska ima i oko 510.000 rezervnih vojnika. Ova vojska je organizovana u 5 regionalnih komandi koje pokrivaju različite delove Kine, kao i nekoliko specijalnih komandi koje se bave određenim aspektima vojne snage, kao što su komande za strateške nuklearne snage, vazdušnu odbranu i kibernetičku bezbednost. U ovom videu ćemo pogledati detaljno koliko je zapravo moćna kineska vojska i šta sve posjeduje od naoružanja, tenkova, aviona itd. Krećemo. Kina ima raznovrsno naoružanje, uključujući oko 9150 tenkova, 2800 lovaca i borbenih aviona, 1200 bombardera i transportnih aviona, 1700 helikoptera, 13.000 artiljerijskih sistema i 1200 raketnih lansera. Kina je također razvila sopstvene borbene sisteme, poput borbenog aviona J-20 i raketnog sistema DF-26, koji su dizajnirani da se bore protiv najmoćnijih protivnika. Također ima više od 300 brodova u svojoj mornarici, uključujući nosače aviona, razarače, fregate i podmornice. Što se tiče tenkova, Kina ima raznovrsnu flotu tenkova, koji se mogu kategorisati u 3 glavne kategorije: teške tenkove, srednje tenkove i lagane tenkove. Najnoviji teški tenk u službi kineske vojske je tip 99A2, koji je uveden u operativnu upotrebu 2020. godine. Tip ili Type 99A2 ima poboljšano oklopno odelo, novi stabilizacioni sistem topa, bolju vuču i kretanje, kao i poboljšanu elektroniku. Kina također koristi Type 96B i Type 98/99 kao glavne teške tenkove. Srednji tenkovi su također zastupljeni u kineskoj vojsci, a najnoviji primjer je Type 15, koji je uveden u operativnu upotrebu 2018. godine. Type 15 je opremljen savremenim oklopom, a ima i sistem za aktivnu zaštitu. Ovaj tank ima visoku pokretljivost i manevarsku sposobnost, što ga čini idealnim za brzu ofanzivnu taktiku. Pored toga, Kina koristi Type 96 i Type 99 kao svoje glavne srednje tenkove. Kina također koristi lagane tenkove poput Type 62 i Type 63. Kina također razvija nove modele tenkova, poput Type 14, koji se očekuje da uđu u upotrebu u narednim godinama. Type 14 će biti srednji tank, sa sličnim karakteristikama kao 15-ica, ali manjih dimenzija. Očekuje se da će biti lakši i jeftiniji za proizvodnju od tipa 15. Raketni sistemi. Kineska vojska je razvila i stvorila različite raketne sisteme koji obuhvataju širok spektar sposobnosti i namena. Ovi sistemi imaju različite karakteristike i moći, a ovdje su neki od ključnih raketnih sistema koje Kina posjeduje. DF-21D, Dongfeng 21D. Ova balistička raketa srednjeg dometa često je nazivana nosilac nosača. To je protivbrodska balistička raketa koja ima sposobnost preciznog gađanja velikih površinskih brodova, uključujući nosače aviona na velikim udaljenostima. DF-21D može izvesti precizne napade zahvaljujući svojoj sposobnosti da prilagodi putanju leta tokom faze spuštanja. DF-26. Ova balistička raketa srednjeg dometa ima nadimak Guam Killer, ubica Guama. DF-26 ima dvostruku sposobnost. Može se koristiti za protivbrodske i kopnene ciljeve. Njegova varijabilnost dometa i sposobnost preciznog gađanja čine ga svestranim sistemom. DF-17. Ova hipersonična balistička raketa ima mogućnost da leti brzinom većom od 5 puta brzine zvuka. To znači da se kreće brže od većine tradicionalnih protivraketnih sistema, što čini njeno presretanje teže. DF-17 je namijenjen za precizno gađanje kopnenih ciljeva. Avioni.
Kineska vojska posjeduje i koristi širok izbor aviona, koji uključuje lovačke avione, bombardere, transportne avione, avione za obuku, kao i helikoptere. U nastavku su neki od najznačajnijih tipova aviona koje koristi kineska vojska. J-20. J-20 je stilt borbeni avion 5. generacije, koji je uveden u operativnu upotrebu 2017. godine. Ovaj avion ima napredne manevarske sposobnosti, veliku brzinu, veliki dolet i vrlo nisku dektabilnost radara. Zatim je tu J-16. Ovo je višenamenski borbeni avion koji se koristi za napade na zemlju i vazdušnu borbu. Ovaj avion je uveden u operativnu upotrebu 2013. godine i može da nosi širok spektar vojne opreme, uključujući krstareće rakete. J-10 je borbeni avion koji se koristi za vazdušnu borbu i napade na zemlji. Ovaj avion je uveden u operativnu upotrebu 2003. godine i ima izuzetno dobre manevarske sposobnosti. Pored svega ovoga, tu je i H-6, kineski strateški bombarder koji je dizajniran na osnovu sovjetskog aviona Tu-16. Ovaj avion se koristi od 1959. godine i ima veliki dolet što mu omogućava da dopre do ciljeva u drugim delovima Azije i Pacifika. Također treba napomenuti i lovački avion J-15 koji se koristi na nosaču aviona Liaoning. Ovaj avion je zasnovan na sovjetskom lovačkom avionu Su-33 i uveden je u operativnu upotrebu 2012. godine. Zatim je tu C-10, borbeni helikopter koji se koristi za napade na zemlju i vazdušnu borbu. Brodovi. Kineska vojska posjeduje veliki spektar brodova, koji uključuje različite tipove ratnih brodova, kao što su nosači aviona, razarači, fregate, podmornice, amfibijski desantni brodovi i druge vrste plovila. U nastavku su navedeni neki od najznačajnijih tipova brodova koje koristi kineska vojska. Nosači aviona. Kineska vojska trenutno ima dva operativna nosača aviona, Liaoning i Shandong. Oba nosača aviona su kupljena od Ukrajine i preuređena u kineskim brodogradilištima. Oba nosača aviona su opremljena lovačkim avionima J-15 i helikopterima za napad na podmornice. Razarači. Kina ima veliki broj razarača u svojoj floti, uključujući tipove 055, 052D i 052C. Tip 055 je najnoviji razarač u kineskoj floti, koji je uveden u operativnu upotrebu 2020. godine. Ovaj razarač ima veliki kapacitet i visoku vatrenu moć. Fregate. Kina ima široku paletu fregata, uključujući tipove 054A, 052E i 056. Tip 054A je najbrojniji tip fregate u kineskoj floti, a uveden je u operativnu upotrebu 2007. godine. Ove fregate su opremljene raznim vrstama naoružanja, uključujući krstareće rakete, protipodmorničke rakete i torpeda. Podmornice. Kinezi posjeduju i neke od najnaprednijih podmornica, uključujući različite tipove kao što su nuklearne podmornice, dizel električne podmornice i podmornice za specijalne namene. Kina je također razvila novi tip podmornice, Type 096, koji će biti opremljen balističkim raketama. Nuklearno naoružanje. Kina ima i značajno nuklearno naoružanje, koje je procenjeno na oko 350 bojevih glava. Među tim nuklearnim naoružanjem su interkontinentalne balističke rakete koje mogu da dostignu SAD, Rusiju i druge delove sveta, kao i podmorničke balističke rakete koje mogu da se lansiraju sa podmornica. Obuka i modernizacija. Kina redovno sprovodi obuku svojih vojnika, a uložili su velike napore i u modernizaciju vojske. Također su mnogo uložili u razvoj tehnologije, uključujući veštačku inteligenciju, kvantnu tehnologiju, kibernetičku bezbednost, nove dronove i druge oblasti koje su ključne za modernu vojnu strategiju. Također, Kina je 2015. godine objavila takozvanu Belu knjigu, u kojoj navode da im je cilj da kineska vojska znatno uznapreduje na svim poljima, a fokus će biti i van kopna. Pa zato Kinezi konstantno grade više brodova nego Amerika. Kina je zemlja sa najvećom industrijom komercijalne brodogradnje na svetu.
Kina u osnovi gradi 40% brodova u svetu, dok Amerika i njeni evropski saveznici imaju svega 1%. Pored toga, Kina je također povećala svoje vojne budžete u posljednjih nekoliko godina. A krajem 2022. godine Kina je izdvojila oko 209 milijardi dolara za svoj vojni budžet, što je porast u odnosu na prethodnu godinu. To znači da Kina troši više na vojsku nego bilo koja druga zemlja, osim Amerike. Zaista impresivno. Dakle, iz svega navedenog možemo zaključiti da je kineska vojska jedna od najvećih i najmoćnijih vojski na svijetu, sa ogromnim brojem vojnika, naoružanja i tehnologija i konstantno se razvijaju i napreduju. Šta vi mislite o svemu ovome? Obavezno ostavite komentar i lajkujte video, puno bi pomoglo. Pogledajte i naše ostale klipove, pa do nekog sljedećeg slušanja. Pozdrav!